Sa 1.900.000.000 dinara iz rebalansa ukupan budžet za ovu godinu iznosi 22 milijarde dinara. Od 852 miliona, čak 75% novca ili 635 miliona će otići Zavodu za izgradnju grada za održavanje puteva. Iz tih sredstava finansirat će se i uređenje 100 igrališta. Sa 30 miliona rekonstruisat će se krovovi osnovnih škola, a 5 miliona dinara bit će raspoređeno trudnicama. Na taj način će od oktobra ove godine sve trudnice imati 100% plate, a ne 60% kako je to do sada bio slučaj. Ono što je opoziciju najviše zanimalo je otkud višak od gotovo 2 milijarde dinara u gradskoj kasi. On se sastoji iz tekućeg suficita od 360 miliona koje je utvrđeno na prošloj sednici po završenom računu. Za 1.230 i nešto miliona su neraspoređena sredstva i neutrošena sredstva iz prethodnih godina. Znači, neki projekti koji su krenuli u 2010. godini jednostavno nisu završeni do kraja i nisu utrošena ta sredstva, sad se ponovo raspoređuju u 2011. godini i negde oko 300 miliona su naši budžetski korisnici prijavili dopunska sredstva, da li koje potiču ili iz bolje naplate nekih sredstava koje oni imaju prema drugim korisnicima ili iz konkursa i praktično projekata gde su konkurisali da li kod Evropske unije, da li kod drugih međunarodnih finansijskih organizacija. Za rebalans je glasalo 48 odbornika, dok je opozicija bila protiv. Oni su takvu odluku nazvali neodgovornom iz razloga što će kreditno zaduženje usporiti razvoj grada i što se sve radi u svrhu predizborne kampanje partija na vlasti, smatra opozicija. Druga stvar koja je isto veoma bitna i koja je ključna, koja karakteriše ovaj rebalans budžeta, to je da je on projektovan van vremenski i van prostorno. Zašto to kažem? Pa zato što planirati 2011. godine javnu potrošnju u visini od 220 miliona evra, a da za to nemaš zdravo i realno pokriće je zapravo potpuno pogubno i ravno samouništenju. Pre početka sednice u skupštinsku salu pokušali su da uđu stanovnici Bocki. Oni su želeli da se njihov problem vodosnabdevanja nađe na dnevnom redu, ali ih obezbeđenje nije pustilo u salu. Nešto kasnije gradonačelnik Igor Pavličić saopštio da je odobreno dodatnih 12 miliona dinara koji će biti potrošeni za nove analize stanja u ovom naselju.